Operativni program klinike za digestivnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu čine redovne takozvane elektivne operacije i urgentna stanja. Gotovo trećinu svih intervencija čini zbrinjavanje hitnih slučajeva za koje je neophodno uvek imati na raspolaganju dovoljne količine krvi. Ono što bi posebno istakao, to su te urgentne hiruške intervencije kada mi delimično ili čak i ne znamo pravi uzrok akutnog stanja zbog koga otvaramo pacijenta i često nam je potrebna krv. Upravo u tom segmentu najbitnije je da imamo na raspolaganju dovoljne količine krvi i adekvatne krvne grupe. I zbog toga smatram izuzetno bitnim saradnju sa Zavodom za transfuziju krvi u Nišu, ali i svim ostalim institucijama u Srbiji, jer znamo da nemamo dovoljno krvi na zalihama, ali je vrlo bitno da ljudi budu svesni da ako povećamo broj dobrovoljnih davalaca, imaćemo bezbednije operacije i sigurniji ishod za sve naše pacijente. Savremena hirurgija i savremen pristup transfuziji krvi nude i plan B, odnosno autotransfuziju ili intraoperativno spasavanje krvi. Međutim, ono nije uvek ni moguće, a ni dovoljno, ističe profesor Stanojević. Mi to radimo u kliničkom centru, ne samo u novoj zgradi, nego i u starom delu. Klinika za ginekologiju, za kardiohirurgiju, sve klinike koje se bave izvođenjem hiruških intervencija koje mogu da budu opterećene izvesnim procentom krvarenja, rade intraoperativno spašavanje krvi. I to je jedna od vrlo bitnih stvari, tekovina savremene hirurgije, savremene transfuzije. Međutim, ono što je najbitnije, bez obzira na to, nekad je to moguće, a nekad ne, neophodno je da uglavnom, znači u svakom momentu imamo i rezervne količine krvi svih krvnih grupa. Zavod za transfuziju krvi u Nišu dnevno distribuira oko 200 jedinica krvi i krvnih derivata, od čega polovina ide Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu. Za bezbednu operaciju samo jednog pacijenta ponekad je potrebno od 5 do 10 ljudi koji će dobrovoljno dati krv.